Pa čovjek koji čini grije, a ne osjeća to činjenje grijeha, takvom čovjeku je srce okorelo. Na takvog čovjeka ne utiču nikakve opomene, niti upozorenje. Što god mu kažeš, na njegovo srce to ne utiče. I ovo je osobina od onih koji ne vjeruju. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu govori o tome i kaže: "Sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Tim i takvima je svejedno. Opominjao ih ti ili ne opominjao, oni vjerovati neće. Koliko god mu govoriš: "Brate, obaveza ti je da klanjaš. Brate, obaveza ti je da postiš. Brate, to je haram. Pazi se lošeg društva." Ništa na njega ne utiče. I ovo je izuzetno teško stanje ljudi koji su sa ovim iskušani. Teško čovjeku. Na čije srce ne utiče kuranski ajet. Citiraš mu kuranski ajet, ništa to na njega ne utiče. Citiraš mu riječi poslanika ili se sam, ništa to na njega utiče. Citiraš mu govor islamskog učenjaka, ništa na njega ne utiče. Govori mu imam, ništa na njega ne utiče.